Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i ministarka odbrane Republike Italije Roberta Pinoti saglasili su se danas da uz izuzetno visok nivo političkih i ekonomskih odnosa Srbije i Italije ima mogućnosti da se unapredi saradnja u oblasti odbrane. Srbija je spremna da učestvuje u svim međunarodnim mirovnim misijama pod pokroviteljstvom Evropske unije i Ujedinjenih nacija u saradnji sa Italijom, rekao je srpski premijer. Saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Ministarka Pinoti zahvalila je Vladi Srbije na spremnosti za učešće pripadnika Vojske Srbije u mirovnim misijama, jer one povećavaju stabilnost u međunarodnom okruženju. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić rekao je za radio televiziju Srbije da je pripremljen i četvrti nacrt rezolucije o Srebrenici. Dačić ukazuje kako u formalno-pravnom smislu Srbija nije faktor koji odlučuje i dodaje da naša zemlja nije dobila poziv za sednicu Saveta bezbednosti, dok je na sednicu pozvala Bosnu i Hercegovinu koja nema jasan stav po pitanju rezolucije. Šef srpske diplomatije smatra da postoji nekoliko mogućih ishoda po pitanju Srebrenice, odustajanje od rezolucije, dogovor obe strane ili da u vezi sa Srebrenicom ne bude saglasnosti, ali napominje da bi bilo dobro ili da se postigne suštinski kompromis ili da se odustane od donošenja rezolucije. Na teritoriji Staropazovačke opštine tretman suzbijanja odraslih komaraca sa zemlje i iz vazduha obavit će se u periodu od 4. do 5. jula i to u sljedećim mestima. Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk, uključujući i priobalje Dunava. Upozoravaju se pčelari da su preparati kojim će se izvršiti tretman toksični za pčele i da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Kulturno leto 2015 donosi brojne dečije predstave i hit filmove. Programi će biti na platou ispred pozorišta i u pozorišnoj sali, a pored letnjih bioskopa nastavlja se i ciklus biografskih programa. U najavi je i koncert klasične muzike u julu i rock koncert u avgustu mesecu, i to lokalnih umetnika i muzičara. U galeriji Centra za kulturu bit će otvorena stalna postavka slika. Na sinoćnoj skupštini Skuda Janko Čmelik usvojen je izveštaj o prošlogodišnjem radu i finansijski izveštaj. Sve programske forme su ostvarile planirane aktivnosti i postigle su značajne rezultate na smotrama i festivalima. Iako je godina bila teška, ipak se rukovodstvo trudilo da obezbedi finansijska sredstva kako bi bili redovno aktivni, ali i za gostovanje amatera. Na sednici je usvojen i plan rada za ovu godinu, u kojoj su amateri već postigli dobre rezultate u ovogodišnjem takmičarskom ciklusu. Turistička organizacija opštine Stara Pazova izabrala je najlepše fotografije našeg kraja od fotografija koje su pristigle na konkurs za jun mesec. Autori 5 fotografija, Tijana Grumić, Željko Ubović, Nataša Raco i Zoran Milić, nagrađeni su izletom u Brzeće, kanu avanturom kroz Petrovaradinski rit, ulaznicama za bazene Horizont, ručkom u restoranu Staro mesto i bocama vina iz vinarije Kovačević. Konkurs za izbor najlepših fotografija traje do kraja godine, a svakog meseca se nagrađuju najbolji autori. Bogdan Mamuzić, predsjednik odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove, izabran je za novog predsjednika Udruženja odbojkaških klubova prvih liga. Potpredsjednik je Duško Bokšan iz Dinama iz Pančeva. Ova odluka je doneta na sednici Udruženja klubova koja je juče održana u Novom Beogradu. Na sednici je također odlučeno da nova sezona u Super i Prvoj ligi za žene i muškarce poče 17. oktobra, a u Super ligi za odbojkaše 24. oktobra. Utvrđeni su sastavi svih liga, a klubovi iz Stare Pazove će imati ekipu u Superligi, odbojkašica i mušku ekipu u Prvoj ligi. Žreb za novo prvenstvo će biti obavljen u septembru, kada će biti i utvrđen kalendar takmičenja. Ekipa Kafe Prolaz, pobednik je memorijalnog turnira u malom fudbalu, Kosta Tomašević,
koji je sinoć završen u Starim Banovcima. Pored pobedničkog pehara, ovoj ekipi pripala i novčana nagrada od 400.000 dinara. Drugo mesto i 100.000 dinara osvojila je Farbar Vesić, a treće mesto i 50.000 dinara pripalo je ekipi Dortmund. U organizaciji turnira pomogli su opština Stara Pazova, javno-komunalna preduzeća Čistoća, vodovod i kanalizacija i mesna zajednica Stari Banovci. A vreme sutra sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severni i severoistočni veter. Minimalna temperatura oko 16, a maksimalna dnevna oko 29 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.